Poštovani gledalci, dobar dan, pozdrav sa stadiona Slobode, da za nekih 2 do 3 minuta treba da počne prvenstvena fudbalska utakmica u kojoj se sastaju Sloboda i fudbalski klub Šumadija iz Aranđelovca. Vidimo na centru igrališta obe ekipe sa sudijama, odmah na početku da kažem, glavni sudija današnje utakmice je Dušan Milojević iz Smederevske Palanke, a njegovi pomoćnici Filip Tomić iz Žagubice i Nebojša Marinković iz Smedereva. Po veoma hladnom i kišnom vremenu danas ovaj susret posmatra negde oko 300 gledalaca. Sigurno je to mala poseta, fudbaleri Slobode su u samom vrhu srpsko-ligaške tabele. Međutim, ne treba zaboraviti činjenicu da je danas jedan od derbija prve lige u Sevojnu, gde ekipa Sevojne Pointa dočekuje ekipu Bežanije, a možda sigurno je i najinteresantnija utakmica i derbi Srpske lige Zapad. Igra se danas u Požegi, sastaju se Sloga i Mačva iz Šapca. Otuda i ne čuti što je danas ovde na gradskom stadionu, na stadionu Slobode, prisutno negde oko 300 gledalaca, teren je klizav. Kao što je poznato, ceo dan je kiša padala i ovog časa pred početak utakmice također kiša pada. Dakle, obe ekipe imaće veoma, veoma težak teren, klizav, međutim šta je tu je. Fudbaleri Slobode danas ovdje imaju priliku da eventualnom pobjedom nad ekipom Šumadije iz Aranđelovca ostanu u samom vrhu srpsko-ligaške tabele, međutim sve oči i uši su uprte na današnji susret u Požegi gde se sastaju Sloga i ekipa Mačve, lider na tabeli Srpske lige Zapad. Počela je utakmica ovde na stadionu Slobode, prvi napad gostiju iz Aranđelovca, međutim nije uspeo igrač sa brojem 7 Dragan Pavlović da prođe, da prošalje loptu u kazneni prostor i sada loptu ima Topđija Slobode Ivan Petrović, koji u prošlom kolu nije igrao, evo danas je ponovo u ekipi i naravno navijači očekuju od njega da postigne danas bar jedan pogodak i tako obezbedi pobedu svojoj ekipi. Tu ispod centralnog semafora i danas veliki broj navijača Slobode, Freedom Fightersi, naopaki. Dakle, svi su oni i danas u Slobodu, naravno rekao sam po nekoliko puta da su oni sigurno 12. igrač Slobode i naravno još jednom sve čestitke ovim mladim dečacima koji su uvek u svoju Slobodu, bilo da igra u Užicu ili na strani, a već da najavimo u sredu veliki derbi, igraće se vanredno kolo, dakle u sredu u Kragujevcu, ekipa Šumadija, Radnički, dočekuje tim Slobode, vidjet ćemo šta će se desiti na popularnom stadionu Čika Dači u Kragujevcu. Dakle, u sredu još jedan veliki derbi, sastaće se Šumadija, Radnički i Sloboda. Šta se sada dešava u kaznenom prostoru, vidjet ćemo šta će sudija Dušan Milojević iz Smederevske Palanke odlučiti, ipak samo usmena opomena napadaču Šumadije, bio je to centarfor Marko Ranković, faulirao je mladog golmana Slobode Velibora Arsenijevića, a red je da u ovom prvom minutu utakmice saopšti mi sastav ekipa. Ekipa Slobode: Arsenijević, Volić, Luković, Obradović, Ostojić, Rosić, Stojić, Aritonović, Janković, Petrović i Đokić. Na klupi sede Marinković, Marijanović, Vasić, Topalović, Tomić, Nešić i Barjaktarević. Dakle, danas ovdje na klupi vidimo Marijanović, zatim Tomić, Nešić, Barjaktarević, trener Zoran Nekuš, danas protiv Šumadije, dakle, izveo je ovu 11-oricu, vidjet ćemo šta će se desiti dole na terenu, a ekipa Šumadije igra u sastavu Nićiforović, Lalović, Dragačević, Jačimović, Kačarević, Preković, Pavlović, Karadinović, Ranković, Danilović i Andrić. Još jednom, glavni sudija današnje utakmice, Dušan Milojević iz Smederevske Palanke, njegovi pomoćnici Filip Tomić iz Žagubice i Nebojša Marinković iz Smedereva. Napad ekipe Slobode, lopta u kaznenom prostoru. Da li je to korner? Jeste, pokušao je tamo centar for domaćih Dušan Janković da nešto više uradi, međutim lopta završila u korneru, prvi udarac iz ugla za ekipu Slobode.
Lukobić je kod Konek Zastavice, lopta u kaznenom prostoru. Prilika je to sada za Petrovića. Petrović, međutim, kao da se malo poigrao tu sa odbrambenim igračima Šumadije. Možda je Petrović trebao da šutira odmah, međutim, videli smo, iako je bio na nekih 15 metara od gola golmana Ničiforovića, Petrović nije šutirao i šansa odlazi u nepovrat. Terenska inicijativa u ovih prvih 3-4 minuta utakmice fudbalera Slobode. Šta će sada Janković uraditi? Janković, tu je Aritonović. Aritonović, dobra lopta prema Lukoviću. Luković. Čudan efe lopte koja je završila u kaznenom prostoru kod golmana Marka Ničiforovića. Dakle, nekih 4 minuta utakmice ovdje na stadionu Slobode pred oko 300 gledalaca. Za sada nema pogodaka. Sloboda, Šumadija 0-0. Podsjetimo se, u prvoj prvenstvenoj utakmici u Aranđelovcu fudbaleri Slobode su pobedili ekipu Šumadije. Ljubitelji fudbala sigurno pamte onaj fantastičan pogodak Ivana Petrovića. Nadamo se da će danas ovdje isto to ponoviti Petrović. Vidjet ćemo, i te kako važne utakmice za fudbalere Slobode ukoliko žele da ostanu u samom vrhu srpsko-ligaške tabele, ukoliko žele da budu i dalje jedan od kandidata za osvajanje prvog mesta. Derbi ovog kola Srpske lige Zapad, ekipa Sloge dočekuje lidera na tabeli, ekipu Mačve, a sutra u klupcima igraju Radnički Stobeks i ekipa Šumadija Radnički. Dobar napad fudbalera Slobode, međutim već je lopta na polovini domaćih. Tu je odlično reagovao Aritonović, prihvatio loptu. Petrović, Rosić, kapiten Slobode Bojan Ostojić, Janković, Obradović. Prekršaj nad Jankovićem, slobodan udarac, Obradović je kod lopte. Sedmi minut utakmice, nema pogodaka, Obradović, lopta prema Jankoviću. Tamo je kapiten Slobode Bojan Ostojić, odgurnut je, prekršaj, a sa klupe gostiju prigovor sudi Milojeviću, međutim bio je pravo sudija kada je dosudio prekršaj. Sada prilika, napad domaćih, ali četvorka gostiju, Miloš Jaćimović jednostavno ništa nije htio da reskira, loptu poslao na atletsku stazu, to je aut za domaću ekipu. Martin Volić na aut liniji dole. Petrović. Dobra lopta do Petrovića, tamo u kaznenom prostoru nema nikoga, pokušao Janković. Rosić. Mladi Đokić. Aritonović, Luković. Danilović. Zatim Preković. Lalović. Pavlović. Preković. Dobra reakcija ponovo kapitena Ostojića, lopta na desnoj strani. Darko Stojić je odgurnut, prekršaj, slobodan udarac za domaću ekipu.
greška Rosića, Pavlović. Nije uspio Pavlović da prođe, međutim, ne bi trebali odbrani igrači Slobode da se poigravaju tu ispred 16 terca. Rekao sam, teren je izuzetno težak za igru, klizav. I naravno, treba biti oprezan. 10. minut utakmice, još uvek nema pogodaka. Preković. Karadinović. Prekršaj Đokića, slobodan udarac za goste iz Aranđelovca. Odlični Petrović vratio se kako bi pomogao odbrani. Ostali su na zemlji mladi Miloš Đokić i Aleksandar Lalović. Bek gostiju, sve u redu. Bolić. Obradović, dobra lopta tamo na desnu stranu, prema bio je to Darko Stojić. Pokušao je Bolić da centrira. Nije uspeo, to je samo prekršaj kod aut linije. Slobodan udarac za goste iz Aranđelovca. Još jednom u sredu se igra vanredno kolo Srpske lige Zapad, gde fudbaleri Slobode gostuju u Aranđelovcu, gostuju u Kragujevcu, gde se sastaju sa ekipom Radnički Šumadija. Dakle, bit će to sigurno derbi Srpske lige Zapad. A danas ovde vidjet ćemo šta mogu da urade fudbaleri Slobode u ovih 12 minuta. Golmani Arsenijević i Nićiforović nisu imali ozbiljnu intervenciju. Prekršaj, slobodan udarac za domaću ekipu, tačnije kapitan Ostojić, kratko do Volića, Obradović. Aut za ekipu Slobode, Martin Volić. Nije uspio Darko Stojić da prihvati tu loptu, da je primi, da je smiri. Obradović do Volića. Slobodan udarac za ekipu Slobode. Dobar je bio prodor Darka Stojića, prekršaj, slobodan udarac. Da li sada Ivan Petrović može sa ove udaljenosti da ugrozi gol golmana Nićiforovića? Ostaje da vidimo. Jedno je sigurno, Ivan Petrović je sigurno je pokušaće da šutira. Ostaje nejasno zbog čega tamo sada igrači traže da se još više udalji lopta kad je Petrović postavio loptu na mesto prekršaja. Vidjet ćemo sada šta će Petrović uraditi.
na semaforu stoji da se igra 14. minut utakmice, Petrović, odličan šut Petrovića, aplauz za Topđiju Slobode, lopta koji centimetar preko prečke završava u golautu. Dakle, bliži se 15. minut utakmice ovde u Užicu. Sloboda Šumadija bez pogodaka. Desni bek gostiju, Lalović, samo do Lukovića, Petrović. Aritonović oduzeo loptu. Prekršaj za ekipu Slobode. Rosić. Obradović. Obradović, Luković, Petrović, dobra lopta na desnu stranu. Šta sad da može da uradi tamo Darko Stojić? Lopta u kaznenom prostoru, međutim i dalje traje napad fudbalera Slobode. Lopta tamo u kaznenom prostoru, to je pogodak! 1-0 za ekipu Slobode, strelac Miloš Đokić. Videli smo, lopta se prosto prošetala po kaznenom prostoru u gostiju iz Aranđelovca, a mladi Miloš Đokić vešto koristi ukazanu priliku. Golman Ničiforović je nemoćan. Dakle, u 17. minutu ekipa Slobode pogotkom mladog Miloša Đokića dolazi u vojstvo od 1-0. I dalje ostaje nejasno zašto tamo rukovodstvo i igrači Šumadije skaču sa klupe. Zaista, sudijska trojka na čelu sa Dušanom Milojevićem za sada svoj posao obavlja besprekorno. Tu je i delegat utakmice Veroljub Veselinović iz Valjeva. Međutim, čini se da je tamo sudija rekao treneru, gostiju, Radu Jokiću šta je imao. Utakmica se nastavlja, 18. veći minut utakmice. Još jednom Sloboda pogotkom Đokića u 17. minutu vodi sa 1-0. Odličan prodor Aritonovića. Kačarević, odbrani igrač Šumadije, dobro sada tamo reagovao, prihvatio loptu, već poslao na sredinu terena, ali greši centarfor Marko Ranković, lopta je u autu. Luković, Rosić, Bojan Ostojić, kapitan ekipe Slobode. Ispred
Stojića, Dragačević, loptu glavom šalje u aut. Martin Volić do Petrovića, Petrović. Šta sada Petrović može da uradi? Klizavo je lopta izgubljena. Rosić i Pavlović je pored njega. Ovoga puta Rosić nije hteo ništa da rizikuje, već je loptu poslao u aut. Lalović. Kratko do Pavlovića. Vraćan lopta nešto nazad do Prekovića. Danilović. Na mestu je kapiten Slobode Bojan Ostojić. Sada je tamo Stojić. Pokušao da prođe, nije uspeo. Odličan start Lukovića. Šta sada Luković može da uradi? Dobra lopta prema Stojiću. Petrović. Dosta se greši, nekontrolisano šutira lopta. Sada je Aleksandar Lalović loptu poslao u aut. Aut za domaću ekipu, za ekipu Slobode. 21. minut utakmice ovde u Užicu. Sloboda pogotkom mladog Miloša Đokića u 17. minutu vodi sa 1-0. Dobar skok Rosića. Janković. Volić, ponovo Janković. Volić. Obradović. Stojić, prilika je to za Stojića. Poznat je Stojić po brzini. Da li je to korner? Jeste, udarac iz ugla, drugi po redu. Luković izvodi udarac iz ugla, vidjet ćemo, dobra lopta u kaznenom prostoru, došao je tamo kapiten Ostojić da pomogne napadačima, međutim, ništa od ovog napada, od ovog kornera, samo prekršaj za goste iz Aranđelovca. Kapiten Slobode, Bojan Ostojić, Obradović. Volić je tamo imao dosta problema, dozvolio je da mu protivnički igrač oduzme loptu, prekršaj Slobodan udarac za ekipu Šumadije. Tamo je Živojin Danilović kod lopte. Vraćena do Karadinovića. Jaćimović. Greška četvorke gostiju. Ipak još uvek lopta u posedu fudbalera Šumadije. A sada 100%-na prilika za ekipu Slobode. Prava je to šteta ako ne bude pogodak. Zaista Janković je imao idealnu priliku. Još uvek traje napad domaćih, a sada se pošteno obrukao Darko Stojić, zaista. Dakle, 100%-na prilika za fudbalere Slobode. Ali videli smo kako je Stojić šutirao, lopta je daleko, daleko. Završila čak na tribinama, prava šteta, 100%-na prilika za domaću ekipu, bilo je to u 24. minutu utakmice.
Ostojić, Luković. Prekršaj, slobodan udarac. Ostojić, Obradović, ponovo kapiten Slobode Ostojić, Aritonović, Volić, Stojić, kapiten Slobode Ostojić, Stojić vratio loptu do Volića, Volić, ništa od prekršaja, isuviše hteo Volić. Odlično je sada Aritonović prihvatio loptu, još jednom izuzetna prilika za fudbalere Slobode. Zaista je neverovatno šta je sada mladi Miloš Đokić promašio sa pola metra, eto nije uspeo loptu da pošalje u praznu mrežu. Rezultat ostaje nepromenjen, Sloboda 1, Šumadija 0. Aritonović. Dobra lopta prema Stojiću, izašao je golman Ničiforović, lak je to plen za iskusnog golmana Šumadije Marka Ničiforovića. 26. minut utakmice, ekipa Slobode pogotkom Đokića u 17. minutu vodi sa 1-0, prava je šteta. Mogla je Sloboda da vodi i sa 3-0, ali šta je tu je, da li je sada to prekršaj, jeste, međutim ostao je Obradović da leži na zemlji, a sudija Milojević ne prekida susret. Sada je Ivan Petrović loptu poslao u aut, očito je da je ozbiljnije povređen Nebojša Obradović. Četvorka Slobode, a na semaforu stoji da se igra 27. minut utakmice. Za sada Sloboda pogotkom Đokića u 17. minutu vodi sa 1-0. Još uvek tamo doktor ekipe Slobode Željko Bacotić i fizioterapeut Dejan Vukašinović ukazuju pomoć povređenom Obradoviću. Nadamo se da će sve biti u redu sa Obradovićem, a jedan pogled na deo tribine gde se nalaze navijači Slobode. Još jednom, evo ovih 28 minuta, oni su na otvorenom kisnu, ali i to ih ne sprečava da konstantno navijaju za ekipu Slobode. Tamo je Obradović kod klupe. Dakle, za sada ekipa Slobode sa 10 igrača. Sportski gest Aritonovića, sada je aut za goste. Petrović, Janković, pokušaj Jankovića, sada Đokić, prilika je to za Đokića. Šut Đokića tačno sa bele tačke iz okreta, ali golman Marko Ničiforović uspeo da loptu zakači i pošalje u korner. Još jedna prilika za mladog Đokića, samo udarac iz ugla, treći po redu.
Luković. Aritonović. Luković. Lopta prema kapitenu Slobode Ostoviću. Tu je sada i Đokić. Prekršaj Đokića nad Jačimovićem. Slobodan udarac za goste. Preković. Dragačević. Danilović. Greška, aut za domaću ekipu. Pokušaj centarfora gostiju Marka Rankovića da prođe, međutim tu je sigurni kapiten Slobode Bojan Ostojić. Aut za ekipu Šumadije, na semaforu stoji da je istekao 30. minut, dakle isteklo je pola sata igre, ove prvenstvene utakmice između Slobode i ekipe Šumadije. Za sada Sloboda pogotkom mladog Đokića u 17. minutu vodi sa 1-0. Videli smo nekoliko izglednih prilika za domaću ekipu, ali za sada minimalna prednost domaćih. Na mestu je kapiten Slobode Bojan Ostojić, Tamo Aritonović prokušava aut za Šumadiju. Danilović. Dragačević, greška Dragačevića, aut za ekipu Slobode, tamo je Martin Volić, povratnik u ekipu Slobode. Petrović, offside pozicija, podigao je pomoći sudija Nebojša Marinković iz Smedereva zastavicu, dakle... Ništa od ovog napada gostiju. Loptu ima Rosić. Aritonović, kratko samo do Lukovića. Volić. Petrović. Prekršaj. Preković je odgurno Petrovića. Dobra, lopta do Lukovića. Luković. Rosić. Aut za ekipu Slobode, tu je mladi Miloš Đokić, ipak Luković. Aritonović. Dobra lopta na desnu stranu, međutim... Tamo su ostali da leže Stojić, vidjet ćemo... Tu je i levi bek gostiju, Dragačević, koji se pridigao. Međutim, Stojić u tom sudaru, u tom duelu je izgleda dobio udarac u leđa i ponovo tamo lekarska služba Slobode. Ovoga puta ukazat će pomoć povređenom Darku Stojiću. Na semaforu stoji da se igra 34. minut utakmice. Ekipa Slobode pogotkom mladog Miloša Đokića u 17. minutu vodi sa 1-0. Još jedan pogled na tribinu gdje su smješteni navijači Slobode. Vidimo i semafor, 35. minut utakmice.
1-0 za ekipu Slobode, sve u redu. Istina, tamo je Stojić ostao na atletskoj stazi. Ali je sigurno da će se vratiti vrlo brzo u igru. Preković. Danilović. Dragačević. Preković još jednom. Jačimović. Luković. Rosić. Dobro je sada Petrović reagovao, međutim, nije Janković mogao da prihvati tu loptu. Šta sada? Pavlović. Prekršaj je napravio centar for Marko Ranković, slobodan udarac već izveden, tu je sada kapiten Ostojić. Apsolutna terenska inicijativa fudbalera Slobode, vidimo tamo u kaznenom prostoru domaćih, mladi golman Velibor Arsenijević se zagreva, očito je da nema posla, a s druge strane vidjet ćemo sada šta će Stojić uraditi, lopta u kaznenom prostoru, prava šteta. Petrović je bio kratak, a bio je tamo na ivici peterca. Mogao je da savlada golmana Ničiforovića. Samo korner, ovoga puta četvrti po redu. Što se tiče udaraca iz ugla, tu je rezultat 4-0, a što se tiče rezultata 1-0 trenutno za ekipu Slobode. Taj vodeći pogodak vidjeli smo u 17. minutu strelac Đokić. Vidjet ćemo sada Ivan Petrović. Ponekad zna da šutira direktno na gol iz ove pozicije. Odbranili su se sada igrači Šumadije. Da li je to prekršaj? Ponovo klupa gostiju tamo. Nezadovoljna, međutim vidjelo se da je odgurnut Volić u tom duelu i zaista neshvatljiva tamo reakcija sa klupe gostiju iz Aranđelovca. A prijatelji i navijači Slobode sigurno znaju šta se dešava u Aranđelovcu. Tako da komentar uopšte nije ni potreban. A evo danas u jednoj mirnoj utakmici, možemo slobodno reći pravoj prvenstvenoj, ostaje nejasno zašto je tamo rukovodstvo i rezervni igrači ekipe Šumadije tako reaguju. Jedno je samo sigurno, na semaforu stoji 38. minut utakmice, 1-0 za ekipu Slobode, vidjet ćemo slobodan udarac iskosa sa desne strane, Stojić. Stojić, ali pravo u ruke iskusnog golmana Marka Ničiforovića. Sada je golman gostiju Ničiforović loptu poslao svom kolegi Veliboru Arsenijeviću pravo ruke. Nekih 7 minuta do kraja prvog dela, prvog poluvremena. Apsolutna terenska inicijativa fudbalera Slobode. Sada je Petrović prihvatio loptu, lepo se oslobodio svog čuvara. Sada Đokić ima priliku, ali ispred Đokića Marko Ničiforović, golman Šumadije, bez većih problema prihvata loptu. Dragačević je tu bio pored Stojića, aut, već izveden, centar for gostiju, Ranković.
Pavlović. Vidjeli smo šta je uradio sada Dragan Pavlović. Jednostavno loptu je poslao u aut iz čista mira, greška. A sada Luković gleda raspored sa igrača kome poslati tu loptu. Janković je dobro reagovao. Jaćimović šalje loptu u kazneni prostor do golmana Nići Fourovića. Marko Kačarević. Dragačević. Ponovo greška fudbalera Šumadije. Sada Stojić ima priliku da prođe po desnoj strani, ali tamo ispred njega je Kačarević prihvatio loptu. Dobar potez za Ritonovića. Pravo vreme napravio prekršaj. Slobodan udarac za goste iz Aranđelovca. 41. minut susreta ovde u Užicu. Ekipa Slobode od 17. minuta pogotkom Miloša Đokića, mladog napadača domaćih, vodi sa 1-0. Duel dve osmice, bio je to Karadinović i Aritonović. Šta je sada? Petrović fauliran, slobodan udarac. Sigurno je da će tamo neko od gostiju dobiti žuti karton. Igrač sa brojem 5, žuti karton. Kačarević sasvim opravdano. Međutim, i ovoga puta trener gostiju Rade Jokić skočio je sa klupe. Zašto? To samo on zna. Slobodan udarac, kod lopte je Obradović. Rosić. Aritonović. Prilika je to za Stojića da šutira, međutim ispred njega tu je bio Andrić. Luković do Petrovića, da li je Petrović odgurnut? Ipak tamo sada Stojić ima loptu. Obradović. Pokušaj prodora Obradovića, prošao je. Aritonović, dobra lopta do Lukovića. Luković, varka telom Lukovića. Đokić, Luković. Rosić, kakva greška sada Rosića, klizav teren, učinio je svoje. Ranković, centarfor gostiju tamo u kaznenom prostoru, međutim, nestalo je daha centarforu Rankoviću, okliznuo se, pao i lopta pripada sada fudbalerima Slobode, tačnije Voliću. Petrović, vraćena lopta unazad do slobodnog Obradovića. Aritonović. I dalje Aritonović. Luković. Prekršaj za goste, a sudija Dušan Milojević iz Smederevske Palanke traži da se lopta vrati na mesto gde je napravljen prekršaj. To je urađeno 44. minut utakmice, dakle minut dva do kraja prvog poluvremena. Domaća ekipa, ekipa Slobode, onim pogotkom mladog Miloša Đokića u 17. minutu vodi sa 1-0. Prilika je to sada za domaću ekipu. Šta sada može da uradi Luković? Ipak Petrović 2-0.
2-0 je za domaću ekipu, za ekipu Slobode. Drugi pogodak postiže Ivan Petrović. Eto, na kraju poluvremena, tačnije u 45. minutu, 2-0 za ekipu Slobode, a sudija Dušan Milojević iz Smederevske Palanke pokazuje da se igra 2 minuta nadoknade. Bilo je prekida, bilo je povređenih igrača, pa otuda i ne čudi što je odlični sudija Dušan Milojević iz Smederevske Palanke produžio prvo poluvreme za 2 minuta. Dakle, 2-0 za ekipu Slobode, strelci još jednom Đokić u 17. minutu i Petrović u 45. Bilo je izuzetnih prilika u prvom poluvremenu da ekipa Slobode vodi i ubedljivim rezultatom, ali posle bolje igre tokom prvih 45 minuta ekipa Slobode vodi sa 2-0. Istekao je 45. minut susreta, vidjet ćemo još 2 minuta nadoknade. Sada je Luković odgurnuo Lazara Andrića. Prekršaj, slobodan udarac za goste iz Aranđelovca. Tu je kod lopte sada Dragan Pavlović. Traži sudija Milojević da se pomeri Pavlović na mesto gde je napravljen prekršaj. Šta će sada uraditi napadači Šumadije? Prvi šut ka golu golmana Arsenijevića uputio je eto Preković, međutim isuviše lak plen za mladog golmana Arsenijevića. Volić, Obradović, ponovo Volić. Pokušao je da pronađe Jankovića, nije uspeo. Volić. Vraća nam nazad lopta do kapitena Ostojića. Rosić. Ispred Lukovića Pavlović prihvata loptu. Prekršaj i slobodan udarac već izveden. Danilović. Ipak Danilović je prihvatio loptu, postavio na mesto prekršaja. Tek sada Danilović, ali nema više vremena. Ovoga časa odlični sudija Dušan Milojević iz Smederevske Palanke dao je znak da je prvih 45 minuta ovdje na stadionu Slobode završeno. Dakle, prvih 45 minuta, Sloboda, Šumadija 2-0. Ostaje nam drugo poluvreme da vidimo šta mogu da urade fudbaleri Slobode. Da li ćemo vidjeti još koji pogodak, ostaje da vidimo. Toliko, poštovani gledalci, sa stadiona Slobode. Još jednom prvih 45 minuta, Sloboda, Šumadija 2-0. Kod gostiju, kod ekipe Šumadije, jedna izmena. Per sa brojem 13, Đorđe Mihajlović. Napad fudbalera Slobode, Janković. Da li je to prekršaj? Jeste. Na samoj liniji šestesterca, tamo je, čini se, Jaćimović srušio Jankovića. Slobodan udarac. Ovoga puta rukovodstvo i igrači Šumadije tamo na klupi nisu skočili za divno čudo. Kod lopte je Ivan Petrović. Vidjet ćemo šta će sada izvanredni napadač Slobode uraditi. Da li će direktno šutirati na gol? Petrović, velika gužva u 16-tercu. Šutirao je Petrović pravo na gol golmana Nićiforovića. Tamo je Ranković zakačio loptu, poslao u aut. Luković, Petrović, pokušao je sada Marko Ranković, centar for gostiju, nešto efektno,
perfektno tamo petom da uradi, međutim videli smo lopta je završila na atletskoj stazi, aut za ekipu Slobode. Aritonović kratko samo do Volića. Stojić, Volić, Aritonović, Obradović na desnoj strani. Stojić, međutim, ispred njega Kačarević je prihvatio loptu. Volić je odgurno Mihajlovića, slobodan udarac za goste. 48 minut utakmice, za sada Sloboda. Pogodcima Đokića u 17. minutu i Petrovića u 45. vodi sa 2-0. Očigledan prekršaj levog beka gostiju Dragačevića. Aritonović, Rosić. Odgurnut je strelac prvog pogotka, vodećeg pogotka, mladi Miloš Đokić. Prekršaj već izveden, Volić. Stojić, vraća nam nešto unazad lopta do Volića, sada kapiten Slobode Bojan Ostojić. Ostojić. Dobro je sada Janković skočio. A ispred kaznenog prostora Miloš Jaćimović. Četvorka gostiju, loptu šalje van terena, aut za Martina Volića. Petrović. Preković. Lalović. Samo aut za goste. Ponovo je odgurnut mladi Đokić. Još jedan prekid, još jedan slobodan udarac za domaću ekipu. Volić. Obradović. Aritonović. Efektno, Đokić do Lukovića. Duel dve osmice. Aritonovića iz Slobode i Karadinovića iz Šumadije, samo aut za domaću ekipu. Ekipa Slobode pogocima Đokića i Petrovića vodi sa 2-0. Sada je to prilika za brzi kontranapad. Petrović. Petrović. Pokušao je Petrović da šutira sa nekih 25 metara, izblokiran. Duel Stojića i levog beka gostiju Dragačevića, slobodan udarac, već izveden, Preković. Petrović, dobar pokušaj Petrovića. Da je Janković prihvatio tu loptu, bio bi to sigurno dobra prilika za pogodak. Golman Slobode, Velibor Arsenijević. Kratko do Lukovića, Luković. Ostaje nejasno zašto se fudbaleri Slobode sada poigravaju.
tu ispred svog 16-terca. Kao da je tempo opao u drugom poluvremenu. Vidjet ćemo šta će uraditi fudbaleri i Slobode i Šumadije. Evo tu ponovo poigravanja, međutim na svu sreću Rosić je uspio loptu da proturi do Aritonovića. Tamo trener Slobode Zoran Njeguš je ustao sa klupe. Sada prekršaj na polovini gostiju. Opet duel dve osmice Aritonovića i Karadinovića. Prekršaj već je izveden. Tamo je Lalović, desni bek gostiju, odgurnu Đokića, slobodan udarac. Video je Luković kod lopte. Kapiten domaćih Bojan Ostojić, Volić. Stojić. Aritonović. Rosić. Luković. Dobra lopta do mladog Đokića. Istina, tamo je bio Preković. Šta sada Đokić može da uradi? Izgleda je odgurnut, samo aut za ekipu Slobode. 55. minut utakmice. Trenutno je 2-0 za ekipu Slobode. Luković. Kapiten Slobode Bojan Ostojić ispred centarfora Marka Rankovića. Aritonović. Prekršaj na sredini terena za goste. A sada su u centru pažnje ovdje na stadionu Slobode, navijači, domaće ekipe. Napad gostiju. Sada je pokušao Danilović da šutira. Još uvijek traje napad, ali sada je na očigled sudije. Igra sa brojem 3. Dragačević napravio prekršaj. Opravdano žuti karton. Ipak Preković je zaradio žuti karton. To je drugi žuti karton u utakmici. Podsjetimo se, oba kartona dobili su fudbaleri Šumadije, Kačarević i sada Preković. Dobro, lopta u kazneni prostor. Aplauz za Stojića i Jankovića. Stojić je centrirao, a Janković šutirao, istina visoko preko gola, ali akcija za aplauz. Preković. Prekršaj, slobodan udarac za ekipu Šumadije. Karadinović. Samo do kapitena Ostojića. Rosić.
Petrović do Stojića, da li će Stojić smiriti tu loptu, ipak klizav teren učinio je svoj, aut za goste. Đokić. Pokušao je sada Stojić da pronađe Jankovića, bezuspešno. Lopta je završila tamo ispred 16-terca gostiju. Jaćimović, sada Kačarević, Dragačević, Danilović. Pravi komandant odbrane domaće ekipe, Bojan Ostojić, sada Janković, ulazi u 16-terac i isoviše jak for Jankovića. Lopta pripada golmanu Marku Ničiforoviću, na semaforu stoji da se igra 59. minut utakmice, trenutno. Sloboda pogocima Đokića i Petrovića vodi sa 2-0. Pavlović nije uspio da pronađe Lalovića. Rosić. Luković mirno do Rosića. Rosić. Janković, dobra lopta do Stojića, Stojić. Još jedna u nizu grešaka, ovoga puta pogrešio je Aleksandar Dragačević, aut za ekipu Slobode. Prekršaj, slobodan udarac, odgovornost je Stojić. Dobra lopta do Stojića, Stojić prilika za centaršut. Samo aut. Osam, 61. minut utakmice. 2-0 za ekipu Slobode. Da li Volić sada može da centrira? Uspeo je Volić, međutim nije uspeo mladi Đokić da ozbiljnije ugrozi gol golmana Ničiforovića. A na drugoj strani već je lopta u autu. Luković do Ostojića. Ostojić. Luković. Rosić. Volić. Ponovo Rosić. Nema tu nikog od napadača domaćih. Kapiten gostuje Jaćimović. Tu je sada Preković. Greška, Aritonović do Stojića. Dobra lopta, prilika, 100% prilika za Jankovića. Da li je to pogodak? Jeste!
Dakle, 63. minut utakmice, aplauz fudbalerima Slobode. Posle ove odlične akcije, Janković je manirom iskusnog i lukavog strelca zaobišao i golmana Ničiforovića i elegantnu loptu poslao u praznu mrežu. 3-0 za ekipu Slobode. Istina, rano je reći, ali čini se da je danas ovde na stadionu Slobode sve rešeno, a naravno i za golmana Ničiforovića koji je krajnim naporom loptu skrenuo u korner. To je sada peti udarac iz ugla za domaću ekipu. Sačekat ćemo sada izmenu u redovima Šumadije. Odlazi na klupu igrač sa brojem 10, Živojin Danilović. A umjesto njega u igri je sada Bojan Lomić. I druga izmena u ekipi Šumadije. Već je izveden udarac iz ugla, što će tamo uraditi sada golman Ničiforović, prekršaj i slobodan udarac za goste iz Aranđelovca. ...66. minut utakmice. 3-0 za ekipu Slobode. Podsjetimo se i strelaca. 1-0. Đukić u 17. minutu. 2-0 Petrović u 45. A 3-0 Janković u 63. minutu utakmice. Preković, Klačarević, kapiten Jaćimović, Lomić, igrač koji je pre nekoliko trenutaka ušao u igru umjesto Danilovića, ponovo Lomić, kratko samo do Dragačevića. Prekršaj, slobodan udarac za goste iz Aranđelovca, 67. minut utakmice, 3-0 za ekipu Slobode. Pogled na semafor i naravno na navijače domaće ekipe, a slobodan udarac izvodi Pavlović. Lopta je završila u golautu. Volić. Lopta prema Petroviću. Tu je bio Kačarević. I dalje Kačarević. Kratko samo do Prekovića. Sada je Martin Volić loptu poslao van terena, aut za ekipu Šumadije. Sačekat ćemo sada izmenu u redovima domaće ekipe, u ekipi Slobode izmena. Umjesto Martina Volića, igrača sa brojem 2, koji zaslužuje aplauz. Prva izmena u ekipi Slobode, aplauz za mladog Volića. U igri je sada iskusni Goran Vasić. Centar for Ranković.
šta je sada hteo Goran Karadinović, igrač sa brojem 8 u redovima Šumadije, ostaje nejasno. Jedno je sigurno, komentar za ovaj potez napadača gostiju Gorana Karadinovića svakako nije ni potreban. 69. i 70. minut utakmice. Još jedna izmena, treća po redu. U ekipi Šumadije izlazi igra sa brojem 2 Lalović, a u igru ulazi Srđan Savić, igrač sa brojem 16. Dakle, trener gostiju Rade Jokić izvršio je tri izmene. A trener Slobode Zoran Njeguš za sada samo jednu izmenu. Pre nekoliko trenutaka umjesto Volića u igri je Basić. Stojić, Basić. Izbija lopta, Kačarević, kapiten gostiju, Jaćimović, na mestu je Luković, Aritonović, Janković, prilika za šut, međutim odlučio se da pošalje loptu do slobodnog Stojića. Nešto nazad, Basić, Obradović, Luković je tamo na levoj strani slobodan, Rosić. Kratko do Aritonovića. Aritonović. Izgubljena lopta. Možda je to prilika za kontranapad gostiju. Međutim, poklon lopta u kaznenom prostoru kod golmana Velibora Arsenijevića. Obradović. Basić. Kapiten Slobode Bojan Ostojić. Rosić. Luković. Rosić. Usamljen Janković na polovini gostiju. I da je lopta prošla do Mihajlovića. Pomoćni sudija Filip Tomić iz Žagovice visoko podigao zastavicu. A tamo Aritonović. Sada i prekršaj Obradovića. Primetno je da je tempo u ovim momentima opao. Istina, gosti pokušavaju da dođu do 16-terca. Golmana Velibora Arsenijevića za sada bezuspešno. Pa se u ovim momentima stiče utisak da igrači obe ekipe jedva čekaju da odlični sudija Dušan Milojević iz Smederevske Palanke da znak da je susret završen. Međutim, morat će da sačekaju. Tek je 73. minut utakmice. Čini se da je sve rešeno. Sloboda vodi ubedljivim rezultatom 3-0. Nije na odmet da se podsjetimo i strelaca. 1-0 Đokić u 17. Na 2-0 povisio je Petrović u 45. A na 3-0 Janković u 63. minutu. Bojan Ostojić do Vasića, Bradović, da li ima prekršaja? Nema. Nije dozvolio sudija
Milojević da se na brzinu, tako kažem, izvede ovaj prekršaj. Preković, sada je tu igrač sa brojem 15 u redovima Šumadije, Lomić pokušao da šutira, međutim ništa je od ovog napada gostiju. Lopta pripada kapitenu Slobode Bojanu Ostojiću, na semaforu stoji da se igra 75. minut utakmice. Odgurnuti Stojić, prekršaj, slobodan udarac za domaću ekipu, Basić do kapitena Ostojića. Rosić. Luković. Rosić. Ništa od prekršaja nad Jankovićem. Lopta upućena prema Mihajloviću. Aut za ekipu Šumadije. Još jedan pogled na semafor. 76. minut utakmice. 3-0 za ekipu Slobode. Dragačević. Pravo u ruke golmana Arsenijevića. Đokić, možda je to prilika za brzi kontranapad. Razrađena je odbrana gostiju iz Aranđelovca. Janković, dobra lopta do Đokića. Aritonović. Luković. Luka potez Lukovića, međutim nije uspjela lopta da dođe do mladog Đokića. Kapiten Jačimović. Preković. Kačarević. Dragačević. Ponovo Kačarević. Preković. Možemo slobodno ovog trenutka konstatovati da su fudbaleri Šumadije ostali dužni navijačima. Da li je to prekršaj? Ništa od prekršaja, slobodnog udarca. Petrović. Đokić. Aritonović. Samo do Kačarevića. Aritonović. Ostojić do Rosića. Trener Slobode Zoran Njeguš traži svojih igrača. Napadačku igru. Rekao sam tempo kao da je opao. Još jednom da napomenem. Dakle, u sredu se igra vanredno kolo Srpske lige Zapad, gde fudbaleri Slobode gostuju u Kragujevcu, protivnik ekipa Radnički Šumadija. Sada je to prilika za ekipu Slobode. Izgleda tamo da je bio centarfor domaćih Dušan Janković u nedozvoljenoj poziciji. Podignuta zastavica, ofsajd. ...79. minut susreta. Za sada ubedljivo vođstvo fudbalera Slobode od 3-0.
trener Slobode, Zoran Njeguš, priprema još jednu izmenu. Vidjet ćemo za koji trenutak. Ko će ući u igru, ko izaći. Dragačević. Breković. Dobra lopta na desnu stranu, sada je to prilika za goste. Međutim, vidjeli smo sa Ivice Peterca. Šutirao je, čini se, Danilović. Neprecizno, lopta preko prečke završava u golautu. Ipak je to bio Pavlović, dakle, držimo i povoljnu priliku za goste u 80. minutu utakmice. Prekršaj, slobodan udarac, već je izveden. Karadinović, Lomić, Pavlović. Ponovo je pokušao Pavlović izdaleka, međutim ponovo neprecizno. Lopta završava u golautu. Da li je to prilika sada da se izvrši izmena u ekipi Slobode? Jeste. U igru će Nešić, a na klupu odlazi Miloš Đokić, mladi napadač Slobode koji dobija zaslužen aplauz, kako i ne bi, odigrao je dobro. Uz to postigao i taj vodeći pogodak i sve čestitke za mladog Miloša Đokića. Stojić do Petrovića. Petrović pokušava da pronađe Nešića. Prekršaj, slobodan udarac za ekipu Šumadije. Treći minut utakmice, 3-0 je za ekipu Slobode. Kapitan gostiju Miloš Jaćimović. Pavlović je tamo poslao loptu prema Lomiću, ali na vreme je istrčao mladi golman Arsenijević i bez većih problema prihvatio loptu. Basić, Janković, Petrović do Nešića, Petrović, Rosić. Video je slobodnog kapitena Bojana Ostojića. Odlična lopta do Lukovića. Luković. Petrović. Lopta na desnoj strani do Karadinovića. Dobro je sada Rosić reagovao. Aritonović, Luković,
Obradović. Isu više jaka lopta za Stojića, aut za goste iz Aranđelovca. 85. minut susreta, dakle nekih 5-6 minuta do kraja utakmice. Ovde na stadionu Slobode, ubedljivo vojstvo domaće ekipe, 3-0. Teško je verovati da ovih 5-6 minuta može nešto bitnije da se desi. Oštar start za žuti karton Bojana Lomića, igrača sa brojem 15. Žuti karton za Lomića. Kod lopte Obradović, sudija Milojević traži da se lopta vrati nešto nazad, što je Obradović uradio, tamo već kapitan Ostojić pronalazi Slobodnog Rosića. Nešić. Dobra lopta do Lukovića, međutim tu je bio Jaćimović, prihvatio loptu. Brzonog i Pavlović. Sada je tu Mihajlović. Pored njega je Vasić. Blokirao je šut Vasić, aut za goste. Preković. Janković. Nije mogao Janković da prođe pored dvojice igrača. Šumandije, lopta izgubljena. 87. minut utakmice, 3-0 je za ekipu Slobode. Preković. Kačarević. Duel centarfora gostiju Rankovića i kapitena Bojana Ostojića. Vasić. Karadinović. Luković mirno do golmana Arsenijevića, tamo je Petrović. Dobar potez Petrovića, Petrović. Međutim, zastao je Janković. Bila je to prilika da se nešto više uradi. Ništa od ovog napada fudbalera Slobode. 88. minut utakmice. 3-0 je za domaću ekipu. Petrović, Aritonović, Luković. Ipak ništa od kornera, samo aut za domaću ekipu. U kornerima je 5-0 za ekipu Slobode. A vidjet ćemo sada Luković. Lopta u 16 terac. Dragan Pavlović, napadač gostiju, koji jedini danas može da dobije prelaznu ocenu. Šta je sada hteo tamo centar for gostiju Ranković? Sam je pao u kaznenom prostoru, misleći da će sudija Milojević pokazati na belu tačku zaista. Mnogo je hteo centar for gostiju. Obradović. Obradović.
Stojić. Janković. Stojić. Nešić, dobar potez Nešića, da li je to sada prekršaj za žuti karton? Sigurno jeste, a ono što je najbitnije, to je povoljna prilika za Ivana Petrovića. Žuti karton kapitenu, gostiju Milošu Jaćimoviću, sasvim opravdano. Sada je to prilika za Ivana Petrovića. Vidjet ćemo da li će uspjeti Petrović da savlada golmana Nićiforovića iz ove udaljenosti, nekih 22-3 metra od gola golmana Nićiforovića. Petrović je kod lopte, tu je i Aritonović i Obradović, živi zid postavljen na ivicu 16-terca. Petrović, prilika, međutim ništa od pogotka, podignuta zastavica, Nešić je postigao pogodak, ali pomoćni sudija Nebojša Marinković iz Smedereva podigao zastavicu, ofsajd pozicija. Dobro je ciljao Ivan Petrović, ali još bolje odbranio golman Marko Nićiforović. Rezultat ostaje nepromenjen, 3-0. Istekao je 90. minut utakmice. Sudija Milojević pokazuje da se igra 3 minuta nadoknade. Vasić do Obradovića. Slobodan udarac za domaću ekipu. Stojić kratko samo do kapitena Ostojića. Obradović. Jaka je to lopta za Vasića. Out. Nekih 2 minuta do kraja utakmice. 3-0 je za ekipu Slobode. Još jednom da napomenem, u sredu se igra vanredno kolo Srpske lige Zapad. Veliki derbi igraće se u Kragujevcu. Sastaće se Šumadija Radnički 1923 i Sloboda. Još jedan udarac iz ugla. Možda posljednja prilika da se postigne još jedan pogodak. Petrović. Stojić. Janković, ali neprecizno. Lopta završava u gol autu. Svakog časa ovdje gledalci na stadionu očekuju da odlični sudija Dušan Milojević iz Smederevske Palanke da znak da je utakmica završena. Dakle, sve je rešeno. 3-0 je za ekipu Slobode. Vidimo tamo i sudiju Milojevića koji je kod golmana Nićiforovića, traži loptu. Dakle, utakmica između Slobode i Šumadije iz Aranđelovca završena je pobedom ekipe Slobode, ubedljivim rezultatom 3-0. Još jednom da se podsjetimo iz strelaca, 1-0 Đokić, 17. minut, na 2-0 povisio je Petrović u 45. minutu, a ispostavilo se da je tačku na ovaj susret stavio Janković u 63. minutu utakmice za 3-0. Eto, poštovani gledalci, toliko se stadiona Slobode. Dakle, još jednom ovdje u Užicu, Sloboda, Šumadija, Aranđelovac, 3-0.